U susret obeležavanju dana Gradske opštine Sevojna 26. jula opštinska organizacija Subnora tradicionalno organizuje okupljanje udruženja boraca i veterana oslobodilačkih ratova sa područja Zlatiborskog okruga. Polaganjem cveća na spomenik u centru Sevojna obeleženi su i veliki julski praznici iz istorije Narodnooslobodilačkog rata. Neposredno nakon osnivanja Gradske opštine Sevojno, među prvima je osnovana i registrovana organizacija Subnora ove Užičke gradske opštine. Ovo je jedna od novih organizacija konstituisana nakon formiranja Gradske opštine Sevojno i u ovom kratkom periodu pokazala veoma dobre rezultate. Organizacija koja prati sve aktivnosti Subnora na prostoru cele Srbije, praktično uključena na sve aktivnosti, prepoznata je od lokalne samouprave i gradske opštine Sevojno. Svoje mesto je našlo u budžetu opštine Sevojno. U toku treba verovatno razrešiti još pitanje prostora za ovu organizaciju. Prisustvo danas brojnih delegacija Subnora sa Zlatiborskog okruga udruženja pokazuje da je ova organizacija afirmisana, dobra, da dobro radi. Ja želim njoj uspešan, još uspešniji rad. A opštini Sevojno čestitam unapred praznik dan opštine sa željom da nastavimo saradnju na svim poljima, posebno kada se Sevojna tiče na najdaljem održavanju obnovi spomen obeležja u Sevojnu. Tradicionalno u julu okupljanjem članova Udruženja boraca i veterana oslobodilačkih ratova povodom obeležavanja dana opštine, polaganje venaca na spomeniku u centru Sevojna posvećen borcima poginulim tokom Drugog svjetskog rata, Subnor Sevojna obeležava i velike julske praznike iz istorije Narodnooslobodilačkog rata. Svečanosti su, pored predstavnika Udruženja boraca i veterana oslobodilačkih ratova, prisustvovale i delegacije Gradske opštine Sevojno, predstavnici vojske i političkih partija i drugih društveno-političkih organizacija. Povodom 7. jula, dana ustanka naroda Srbije i uoči dana opštine Gradske opštine Sevojno, boračka organizacija Gradske opštine Sevojno je danas priredila jedan skup sa prijateljima, udruženjima Zapadne Srbije, gradskog rukovodstva opštine Sevojna, da obeležimo pomen Sevojničanima koji su izginuli u Drugom svjetskom ratu. I Sevojna je u Drugom svjetskom ratu stradalo 104 lica, neko je poginuo ratovima, neko je poginuo streljanjima u Valjevu, Krušiku, Čačku i tako dalje. Boračka organizacija Sevojna trudi se da u svojim planovima i radom neguje tradicije ne samo Narodnooslobodilačkog rata, nego i svih ratova oslobodilačkih, kako Prvog svjetskog rata, tako i period 90. godine. Ja se zahvaljujem svim delegacijama danas što su došli u velikom broju, da današnji dan bude svečan. U Sevojnu će naredna godina biti posvećena narodnom heroju Aleksi Dejeviću, čije ime i nosi i osnovna škola ove Užičke gradske opštine, a povodom 80. godišnjice od pogibije ovog narodnog heroja, rođenog Sevojničanina u Drugom svjetskom ratu.